Assalamu alaikum. Ovaj video je u vezi pitanja šta je Ahmedijat. Ovo pitanje i ovaj odgovor se nalazi u knjizi pod istim nazivom Šta je Ahmedijat, koju je napisao Hazreti Mirza Bašaruddin Mahmud Ahmad, Halifatul Mesih II za Ahmadija muslimansku zajednicu. Ovaj odgovor je pripremljen kao predavanje poslije primljenog zahtjeva od džemata iz Sijalkota. Ovo predavanje razjašnjava nekoliko nerazumijevanja o Ahmedijatu, ali glavna tema ovog predavanja jeste pitanje zašto su se Ahmedi muslimani organizovali u odvojenu zajednicu ili džemat kad vjeruju i ponašaju se prema učenju časnog poslanika i prema primjerima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njihov veliki napor misionara koji su predani i žrtvuju se za širenje islama. Odgovor knjige u sužetku je da jedino tako Ahmedi muslimani su mogli da formiraju to jezgro koje će da ujedini muslimane iz raznih dijelova svijeta i da zajednica od nesebičnih radnika koji su potrebni danas da se muslimani vjerski preporode širom svijeta i da postignu duhovnu pobjedu u modernom svijetu kroz islam. Prvo poglavlje u ovoj knjizi govori šta je Ahmedijat i koji su ciljevi i smjer Ahmedijata. Halifatul Mesih II govori mnogi koji postavljaju ovo pitanje imaju neko znanje. Primjere koje oni navode su interesantni i novi, ali mnogi koji postavljaju pitanje govore sa vrlo malo znanja ili nimalo znanja. Oni izmišljaju svoje govore ili izgledaju da su spremni da povjeruju šta god čuju od drugih. Ja ću prvo da se posvetim onima koji govore sa vrlo malo znanja o Ahmedijatu ili koji nemaju nimalo znanja o Ahmedijatu. Prvi podnaslov o kojem Halifatul Mesih II govori u ovoj knjizi jeste da Ahmedijat nije nova religija. On kaže jedna zabluda u koju vjeruju jeste da Ahmedi muslimani ne vjeruju u muslimansku kelimu La ilaha illallahu Muhammedu Rasulullah. Nema Boga osim Allaha i Muhammed je Allahov poslanik. I da je Ahmedijat nova religija. Možda su namjerno odvedeni u ovakvom vjerovanju. Možda oni misle da je Ahmedijat nova religija, a nova religija mora da ima novu kelimu i da su Ahmedi morali da izmisle novu kelimu. Oni misle da su Ahmedi muslimani odbacili muslimansku kelimu i izmislili svoju vlastitu. Kako god, istina je da Ahmedijat nije nova religija, niti svaka religija mora da ima kelimu. Islam se razlikuje po svojoj knjizi, svom poslaniku i svojoj poruci. Poruka koja je bez ikakve sumnje univerzalna. Islam se također razlikuje po svojoj kelimi. Također se razlikuje po tome da iako druge religije imaju svoje svete knjige, ni za jednu od njih se ne može reći da su zaista riječi Božije. Sveta knjiga
može biti sveta zbog teme u njoj. Njeni sljedbenici je mogu držati kao svetu knjigu. Naređenja u njoj mogu da budu sveta, ali njen tekst i riječi mogu da ne budu Božje riječi. Njena tema može da bude objavljena, ali ne u tim riječima u kojim tema je zabilježena. Časna knjiga Islama je vrlo drugačija. Njeno ime od Boga je Kalamullah ili Božja riječ. Nije samo tema knjige, već svaka riječ u njoj je Božja objava. Knjiga od Musa je sadržila objavljenu temu. Šta je Isa propovijedao je također bilo objavljeno, ali Musa i Isa su koristili svoje riječi da predstave Božju poruku koju su dobili. Sa ovim će se složiti svaki obični čitaoc Starog i Novog Zavjeta i Kur'ana. Opšti stil u oba dva zavjeta ne ostavlja sumnju da tema koja se nalazi u njima je objava, ali ne i riječi. Tekst teme i na koji način je zabilježen. S druge strane, Kur'an djeluje na druge vrlo drugačije. Nema sumnje da tema ili njegov tekst djeluje na ljude kao objava. Ja kažem, neka sve tri knjige budu radoznalo ispitane od strane osobe koja ne vjeruje ni u jednu od ovih knjiga. Ovakav čitaoc će da odmah raspozna da pisac od Starog i Novog Zavjeta je vjerovao u poruku koja je bila objavljena, ali ne i u riječi. Njegov pogled o Kur'anu će da bude drugačiji. On će da kaže, pod navodnim znacima, pisac Kur'ana ne samo da gleda na temu koja se nalazi u njemu, već i na riječi kojima je objavljen. On gleda njih kao objavu od Boga. Zbog toga Kur'an naziva sebe ne samo kitab, to jeste knjiga, već također kalam, što znači Božja riječ. Za svoj sadržaj ovo ne tvrdi ni Stari ni Novi Zavjet. Niti Kur'an opisuje ove knjige kao Božje riječi. Muslimani su drugačiji od drugih religija zbog toga što njihove svete knjige mogu biti nazvane Božje knjige, ali nisu Božje riječi. Sveta knjiga muslimana ne samo da može biti nazvana Božja knjiga, već i njegova riječ. Onda, da li poslanik Islama se razlikuje od drugih poslanika? Svaka religija ima poslanika, ali nijedan poslanik osim časnog poslanika u Islamu nije predstavio takvo sveobuhvatajno učenje ili takav sveobuhvatajni primjer za druge ljude da slijede. Kršćanstvo je najbliža religija Islamu u historijskom pogledu prema vremenu. Kršćanstvo predstavlja Isusa ili Isa a.s. kao Božijeg sina, ali Božji sin nije ljudsko biće. On ne može da služi kao primjer ljudskim bićima. Ljudska bića će da slijede jedino ljudski primjer. Pisci Starog Zavjeta ne predstavljaju Musa kao primjer drugima. Niti Novi i Stari Zavjet predstavljaju svoje velike učitelje, koji su Musa i Isa, kao predstavnike religijske mudrosti. Ali tvrdnja koja se nalazi u vezi poslanika Islama u Kur'anu
je jasna i nema drugu interpretaciju. Kur'an opisuje poslanika kao on koji vas uči ajetima našim i čisti vas i uči vas knjizi i njenoj mudrosti i uči vas onome što niste znali. Sura 2, ajet 152. Možemo reći da je Islam različit zato što je poslanik Islama uzor svih ljudskih bića i zato što poslanik ne podržaje da se koristi nasilje da bi se njegova poruka primila. On nastoji da uvjeri i dokaže preko argumenata. On predstavlja vjeru i uzbuđenje usmjeravajući na blagoslove i ljepote koje je islamsko učenje nama donijelo. Islam se također razlikuje po svojoj univerzalnosti. Njegovo učenje je za sve ljude, bogate ili siromašne, muškarce ili žene, da li bili sa zapada ili istoka. Također je za sve situacije, da li ljudi bili jaki ili slabi, vladari ili obični ljudi, gospodar ili rob, muž ili žena, roditelj ili dijete, kupaoc ili prodavač, komšija ili prijatelj na putovanju. Islam za sve sadrži neku pouku. Za sve ljude u svakoj situaciji Islam ima poruku mira i napretka. Islam ne izostavlja u svojoj poruci ni jedan dio niti klasu ljudskih bića. Obraća im se svima. Obraća se onima koji su prošli i onima koji će da dođu. Poruka Islama je reflekcija Božjih karakteristika. Bog koji sve vidi, zvijezde koje su visoko i pijesak koji je ispod. Slično, islamsko učenje drži na umu potrebe najbogatijih isto kao i potrebe od najsiromašnijih. Islam nije kopija prijašnjih učenja, ne proizvodi samo što je bilo u prošlosti. On upotpunjava duhovni napredak koji se desio u prošlosti. Njegovo učenje je zadnja riječ u vezi te teme. On je sunce u duhovnom univerzumu. On nije religija među religijama. Istina je, postoje mnoge religije i Islam može biti jedna među njima, ali ova zajednica bi bila samo zajednica po imenu. Karbon i dijamant su hemijski isti, ali i dalje karbon je karbon, a dijamant je dijamant. Mermer i pijesak su također hemijski isti, ali su također puno različiti jedni od drugih. Ljudi pogrešno zamišljaju da ako Islam ima kelmu, da onda svaka religija mora da ima svoju kelimu. Ne postoji ništa dalje od istine od ovoga. Izgleda da ljudi koji imaju ovo vjerovanje nikada nisu dobili šansu da pročitaju Kur'an i razmisle o njegovom učenju. Ali muslimani se ne zaustavljaju na ovom. Oni su otišli do te mjere i izmislili su kelime i pripisali ih vrlo poznatim učiteljima religije, kao što su La ilaha illahu Ibrahim kelimullah, La ilaha illahu Musa kelimullah, La ilaha illahu Isa kelimullah. Ove kelime su izmišljotine. Reći da su ovo kelime religijskih tradicija koje se povezuju sa Ibrahimom, Musaom i Isaom, to je da se prepustimo čistoj fantaziji. Ovo nisu kelime ovih religija, njih ne možemo naći ni u Starom ni u Novom Zavjetu. Nisu spomenute nigdje u literaturi. Moguće je
da su muslimani zaboravili mnoge stvari, ali nisu zaboravili svoju kelimu. Nijedan narod ne može zaboraviti svoju kelimu. Onda, da li su Jevreji i kršćani zaboravili svoju kelimu? Istina je da nijedan poslanik nije podučavao o kelimi osim poslanika Islama. To je jedna od razlika časnog poslanika, neka je mir na njega, da od svih drugih poslanika on je jedini koji je učio svoje sljedbenike kelimi. Ova razlika je vrlo značajna. U muslimanskoj kelimi vjerovanje u časnog poslanika je povezano sa vjerovanjem u Boga. Bog je vječan. Da vjerujemo u njega jeste da vjerujemo u vječnost i nepromjenjivu istinu. Poruke ranih poslanika su bile za njihovo vrijeme, tako nijedan od njih nije imao njegovo ime povezano sa Bogom. Poruka poslanika Muhammeda, neka je mir na njega, je za sva vremena. Ona će da ostane iznad svih za sva vremena. Ali muslimani iz njihovog neznanja su pripisali drugim učenjima razliku koja jedino pripada islamu. Druge religije ne posjeduju kelimu. Zašto onda muslimani izmišljaju kelime za njih i dijele sa drugima razliku koja jedino pripada islamu? Ukratko, nije neophodno da svaka religija ima kelimu. I kad bi ovo bilo neophodno, Ahmedijat ne bi imao kelimu, jer Ahmedijat nije nova religija, jedino je dodatno ime za islam. Njegova kelima je kelima islama, kelima koju je učio časni poslanik Muhammed, koja je nema Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov poslanik. Ahmedi muslimani vjeruju jedino u ovo. Oni vjeruju u jednog Boga koji je stvorio univerzum, koji nema ravnog, čije moći su beskonačne, koji nas sve opskrbljuje, koji je milostiv u njegovim poklonima i liberalan u njegovim blagoslovima, koji je naš stvoritelj i gospodar. Njegova su sva lijepa imena koji su njegovi atributi u časnom Kur'anu i on je slobodan od svih nedostataka. Onda, da li Ahmedi muslimani vjeruju u Muhammeda ibn Abdullah ibn Abdul Mutalib, Kurejšiju iz Mekke, neka je na njega Allahov mir i blagoslov, kao poslanika, kao vjerovjesnika, kao nosioca zadnjeg zakona koji je Bog poslao ljudima. Muhammed je poslanik za sva ljudska bića, Arape ili druge, bijelce, crnce. On je poslanik za sve nacije i sve ljude. On je postao poslanik čim je dobio naredbu od Boga. On će ostati poslanik dok god jedno ljudsko biće bude živo na ovoj zemlji. On je jedini učitelj za ljudska bića da ga prate. Nijedan čovjek koji je dobio njegovu poruku, kad dobije poruku i razumije, ali ne povjeruje u nju, ne može izbjeći kaznu od Boga. Svi oni koji su čuli o njemu, o njegovoj tvrdnji i učenju, su sad pod obavezom da vjeruju u njega. Bez vjere u njega ne mogu se nadati spasu. Čistoća i vrlina koju ljudi nastoje da postignu može jedino biti postignuta slijedeći u njegovim koracima.